32 Milović Darko, šef stručnog štaba Stevanović Dragan. Ne, ne, ne. Ja bih se stavio. Ne, ne, ne.
učišta nalazi. Da, gdje se nalazi. Pa u jute. Ja sam mogao pola četiri. Sao domaćin. Sao domaćin. Sao domaćin. Sao domaćin. Sao domaćin. Izmjena u ekipi omladinca. Iz igre izašao Mišić Aleksandar, u igru je ušao Dašić Dragan. Thank you.
Žuti karton, broj 12, Đokić Branislav. Thank you.
Pa
neka Messi gubi Maradonu. Thank you.
Žuti karton, broj 4. Vinković Mladen. Thank you.
Gol je postigao broj 7, Tejić Ivan. Thank you.
Žuti karton, broj 16, Radić Marko. Thank you.
prvog poluvremena, omladinac Podunavac 0-2. Golove za Podunavac postigli su Ilić Filip i Tejić Ivan.